Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Janko Jovančić, ovo su vesti Narodne televizije. Milorad Dodik demantovao navode da nabavka novih pušaka za policiju Republike Srpske služi za zastrašivanje političkih protivnika. Zoran Zaev, u pregovorima sa Grčkom oko imena došlo je do približavanja u nekim stavovima. Marija Zaharova, podaci da su ruski vojnici navodno poginuli u napadu američkih snaga u Siriji su dezinformacije. Početkom marta počeće snimanje dokumentarnog filma o posljedicama NATO bombardovanja 1999. godine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik demantovao je navode da je nabavka pušaka za policiju Republike Srpske služi za zastrašivanje političkih protivnika i istakao da je drama koja je nastala potpuno nepotrebna, jer je policiji potrebna nova oprema. Dodik je u mjestu Donji Budački na šaljiv način kratko odgovorio na molbu novinara da prokomentariše reči pojedinih političara iz Bosne i Hercegovine da je nabavka novog oružja način da se zastraše politički protivnici. Ja kad se pojavim, ja sam dovoljan za strah političkih protivnika. Ne treba meni puška, rekao je kratko predsjednik Dodik. Policajce Republike Srpske će kao i do sada obučavati američki i evropski instruktori, a sve priče o instruktorima iz Rusije su netačne, rekao je Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Ja sam upravo ispostavio jedan zahtjev da omoguće ekipu svojih instruktora koji će doći da rade sa našim mladim specijalcima i mislim da ćemo uskoro krenuti u obuku sa američkim specijalcima. Znači, sva priča o Rusima je apsolutno izmišljena priča, rekao je Lukač i dodao. Nije istina da bilo ko iz Rusije obučava naše policajce, niti ima bilo kakvih Rusa, ni u Zalužanima, niti bilo gde drugde, niti će ih biti. Govoreći o nabavci oružja, Lukač je rekao da su sve nabavke u skladu sa zakonom, da imaju pravo da posjeduju i kratko i dugo naoružanje, te da su sva odobrenja dobijena iz institucija Bosne i Hercegovine. On je dodao da su za nabavku odlučili jer nikad više neće dozvoliti da pripadnici MUP-a ne mogu da se odbrane od napada terorista i kriminalaca jer nemaju ispravno oružje. Dodao je da će puške biti nabavljene iz Zastave, da koštaju 960.000 dolara, te da će biti isporučene u martu. Početkom marta na više od 100 lokacija u Srbiji, sa Kosovom i Metohijom, Crnoj Gori, Republici Srpskoj, ali i širom Balkana, odnosno svuda gde su mogle da stignu čestice osiromašenog uranijuma i hemijsko zagađenje, počeće snimanje dokumentarnog filma o posljedicama NATO bombardovanja 1999. godine. Film će biti preveden na 8 jezika, a pregovara se da se u filmu pojave Nikita Mihalkov, Johnny Depp. Posle premijere u Srbiji na 20. godišnjicu agresije 24. marta 2019. planirano je prikazivanje širom sveta, pa i u zemljama NATO alijanse. Neće to biti klasičan dokumentarni film sa faktima i svedocima 78 dana agresije, već priča sa više slojeva mnogo brzih slika, animacija, grafika, oko koje su se okupili mladi ljudi, među kojima se i naši angažovani u hollywoodskoj produkciji. Nemanja Nedeljković, producent koji za ovaj projekat ima podršku inicijalnog odbora za utvrđivanje posljedica NATO bombardovanja, formiranog sredinom prošle godine, otkrio za novosti da će filmom obuhvatiti stradanje, životne priče žrtava bombardovanja, kako onih koji su zaustavile bombe, tako i onih koji umiru i umiraće od odložnog dejstva projektila sa kancerogenim osiromašenim uranijumom ili izlivanjem piralena u našu zemlju i vodu. Biće predstavljeni i dokazi o ekološkoj katastrofi ne samo u Srbiji, već na prostoru čitavog Balkana, a uključit će se i stručnjaci iz nekih od najpoznatijih svjetskih naučnih institucija. Pored globalne antiratne poruke, jedan od ciljeva filma je da se makar i sa zakašnjenjem od dve decenije ogoli tadašnja agresorska propaganda i razbije predstava o Srbima kao divljačkom narodu, u svjetlu u kojem se u svijetu tada prihvatila objašnjenja da se ubijanje dece može podvesti pod kolateralnu štetu. U filmu će se pojaviti naučnici iz više zemalja, na primjer iz instituta u Švedskoj, gde 42 naučnika, među kojima 30 profesora univerziteta, vode kampanju protiv upotrebe osiromašenog uranijuma u municiji. Filmska ekipa uspjela je da nađe i sagovornike Albance, lekare i obične ljude koji svjedoče o tome da su i oni stradali. Na današnji dan pre 27 godina Skupština Crne Gore izabrala je prvu vladu, nakon prvih višestranačkih izbora posle Drugog svjetskog rata. Za premijera je izabran Milo Đukanović. U Crnoj Gori je tako počeo period višestranačja. Od 1990. do 2014. bilo je 10 vlada, a premijeri iz većina ministara bili su iz Demokratske partije socijalista, koja je na parlamentarnim izborima, samostalno ili u koalicijama, dobijala većinsku podršku građana. Kuriozitet je da većina vlada, iako se najčešće imale apsolutnu podršku u parlamentu, zbog raznih razloga nisu odradile puni mandat. Milo Đukanović je tada na svoj 29. rođendan, kao najmlađi premijer u Evropi, počeo karijeru na vlasti.
Đukanović je u prethodnih 27 godina 7 puta obavljao dužnost premijera, a bio je i predsjednik Crne Gore. Nakon izbora 16. oktobra 2016. godine, po treći put se povukao sa najviših državnih funkcija, ali je, kako se to obično kaže, na zahtev članstva DPS-a, na čijem je čelu, spekuliše se da će biti kandidat te stranke na predsjedničkim izborima. Iako je na vlast došao u džemperu i ruskom ladom, danas u sasvim drugom stajlingu i okrenut zapadu gura Crnu Goru u novi civilizacijski iskorak, što dalje od Beograda i Moskve, a u zagrljaj NATO-a. Neskrivani prijateljstvo sa Hašimom Tačijem, kao i brojnim drugim međunarodnim kriminalcima. U Crnoj Gori Đukanović je uspeo da podeli pravoslavni narod, što ni jednom okupatoru nije pošlo za rukom. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Premijer Makedonije Zoran Zaev izjavio je da je u pregovorima sa Grčkom oko imena došlo do približavanja u nekim stavovima i da je optimista po pitanju pronalaženja rešenja. On je novinarima rekao da su na sastanku šefova diplomatija u Beču od 7 početnih pozicija 3 odstranjene, dodajući da su to verovatno bile najlakše tačke, ali da je signal za obe strane da rešenje može da se nađe. Makedonski premijer je ostao pri stavu da nema potrebe za intervencijom u Ustavu Makedonije, što je jedan od grčkih zahteva, i da se dobro zna gde se mogu napraviti ustupci. Zaev je dodao da će, ukoliko se nađe rešenje, konačnu reč imati građani na referendumu. Podaci da su ruski vojnici navodno poginuli u napadu američkih snaga u Siriji su dezinformacija, izjavila je portparolka Ministarstva inostranih poslova Rusije, Marija Zaharova. Rekla je da se radi o pogibiji 5 Rusa u napadu koalicije na čelu sa Sjedinjenim američkim državama u Siriji, ali da njihovo državljanstvo tek treba potvrditi. Tekstovi o smrti desetina i stotina ruskih građana predstavljaju klasičnu dezinformaciju. Nije u pitanju ni 400, ni 200, ni 100, ni 10, rekla je Zaharova. U noći 8. februara međunarodna koalicija je izvela napad na sirijske snage koje su izvodile operaciju protiv spavajuće ćelije Islamske države. Amerikanci tvrde da se radilo o neizazvanom napadu na štab sirijskih demokratskih snaga koje oni podržavaju. Ruska državna novinska agencija TASS objavila je, pozvavši se na jedan diplomatski izvor, da Ankara, uprkos upornom i oštrom protivljenju Vašingtona i NATO-a, planira da sa Rusijom 2020. potpiše ugovor o kupoprodaji još jednog pukovskog kompleta zenitnih raketnih sistema S-400. Isporuka prvog pukovskog kompleta S-400 treba da bude završena u maju ili junu 2020. Ubrzo potom, u svakom slučaju, u drugoj polovini 2020. planira se potpisivanje novog ugovora o isporuci Turskoj drugog pukovskog kompleta S-400 tokom 2021. godine. TASS navodi da će ugovorni uslovi biti identični uslovima dogovorenim za prvi pukovski komplet. Jedino će novi ugovor predvidjeti da turske kompanije, po ruskoj licenci, proizvode neke delove S-400. TASS tvrdi da će to biti delovi za koju Rusiju i njenu vojnu industriju nisu od krajnje važnosti. Da Moskva i Ankara vode pregovore o prodaji S-400 saznalo se u novembru 2016. Da je ugovor o kupoprodaji već zaključen bilo je potvrđeno 12. septembra prošle godine. Sam turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan potvrdio je i da je ugovor potpisan i da je njegova zemlja za S-400 već uplatila avans. Pukovski komplet podrazumeva dobijanje 4 diviziona S-400, a to je najmanje 4 puta po 4 S-400. Turska će u svakom slučaju postati prva zemlja koja dobija S-400, uprkos tome što Moskva ima potpisane ugovore o njihovoj isporuci Kini i Indiji. Podrobnosti tih ugovora za sad se ne znaju. S-400 žele i Belorusija, Vijetnam, Egipat, Irak, Kazahstan, Sirija, Sudan i još nekoliko zemalja jugoistočne Azije i Bliskog istoka. On je konstruisan za uništavanje aviona, helikoptera, dronova, krstarećih i balističkih raketa. Leteće ciljeve pogađa na udaljenosti do 250 km, na visinama od 2 km do 27 km. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Narodne televizije. Prijatno veče.